Takmičari seljačkog kluba završili su učešće u Kupu Srbije u gađanju serijskom vazdušnom puškom. Minja Perunović, Tomislav Anđelković i Zlatan Petrov nisu sakupili dovoljan broj bodova u dva od tri kola kupa i morat će time da se zadovolje. Trener Davor Mitrov smatra da ih je plasmana koštao izostanak sa prvog kola kada su bili opravdano sprečeni da učestvuju, pa tako kasnije nisu uspeli da nadoknade propušteno. Međutim, sezona je tek počela, pa se nadaju boljim rezultatima u nastavku. Prvu proveru imaće ženska juniorska ekipa Milice Tasić, Aleksandra Stojilković i Anastasija Mudrinić, koja se osvajanjem petog mesta na prvenstvu Centralne Srbije kvalifikovala za učešće na državnom prvenstvu 12. i 13. marta u Kragujevcu. Kvotu za republičko takmičenje osvojio je i Nikola Ristić u juniorskoj konkurenciji. Najmlađi strelci pioniri pripremaju se za prvenstvo Centralne Srbije koje će također biti održano sredinom marta. Za predstojeći praznik žena klub će po prvi put organizovati 8-martovski turnir na koji mogu da se prijave pripadnice ženskog pola koje se rekreativno bave streljaštvom. Stonoteniseri Vranja porazom od Jedinstva u Užicu udaljili su se od plasmana u kvalifikacije za prvu ligu. Rezultat 4-1 možda i nije pravi odraz snaga na terenu, ali domaćini su zaista bili bolji, potvrdili su nam u klubu. Vranjanci su imali peh jer je jedan od najboljih igrača Branislav Milenković u prošlom kolu zadobio povredu leđa i nije mogao da da svoj maksimum. Dušan Anđelković je također podbacio u ovom kolu i zabeležio 2 poraza, a Jovanović 1. Naši stonoteniseri još u prvom delu sezone strahovali su od Užičana jer imaju iskusne i dobre pojedince. Na sreću oni nisu tada doputovali u Vranje pa su dobili kaznene bodove. Posle 14 odigranih kola Vranje je dalje na prvom mestu tabele koje deli sa Kragujevac Spinom sa 23 osvojena boda. Hajduk Veljko je treći, a Jedinstvo 4. Pošto je ekipa Slavije iz Ćuprije istupila iz takmičenja, druga Liga Jug sada broji 9 klubova. Vranjanci u narednom kolu za 2 nedelje gostuju Čačku ekipi Borca. Predstojećeg vikenda učestvovaće na međunarodnom turniru u Skoplju. Za medalje će se boriti Petar Filipović i Nikola Stojilković u konkurenciji seniora. Prijavljeno je više od 200 takmičara iz regiona.